Ljetnja turistička sezona daleko je od loše i katastrofalne kako je predstavljaju neki mediji, saopštio je ministar ekonomskog razvoja Goran Đurović. Na današnjem sastanku pod radnim nazivom Izazov turistička sezona 2022. godina kazao je da je špic sezone zakasnio, ali da vjeruje da će sve biti nadoknađeno. Na 28.7. imali smo 171.344 posjetioca, više za 2,4% nego prošle godine ili 12,5% manje od 2019. godine. Što se tiče hotela, tu smo čak bolji u odnosu na 2019. godinu za nekih 800 posjetilaca. Slični podaci stižu iz nacionalne turističke organizacije. Zaključno sa mjesecom julom imamo naplaćeno 1.590.000 namenskih prihoda. Naplatili smo 768.000 eura od boravišne takse i to predstavlja rast od 46% u odnosu na 2021. godinu. Tripković Marković ističe da ovi podaci ohrabruju te da nam tek predstoji najveća naplata taksi. Iako statistika uliva optimizam, iz primorskih opština ističu da su dugogodišnji problemi Primorja i dalje prisutni. Najviše žalbi primamo ove godine zbog visokih cijena. Na plaži Plavi horizont prošle godine je ulaz bio i parking 3 eura, ove godine, ja ne znam zbog čega, 5 eura. Dakle, ako u nečemu treba intervenisati zakonski, to je to pitanje regulisanja buke, muka i problem svake primorske opštine, vjerujem i svake opštine u Crnoj Gori. To je odvoženje otpada. Pitanje za obilaznice oko grada. Ja danas treba da putujem od Herceg Novog do Budve, svake godine isto 2,5-3 sata. Ljudi moji, to je 45-50 km. Sa radnom snagom koju mi produkujemo u Crnoj Gori ne možemo da nam namjestimo potrebe naše turističke privrede, jer smo prinuđeni da uvozimo radnu snagu. Međutim, ovi decenijski problemi i ove godine ostaće neriješeni. Predsjednik Skupštinskog odbora za turizam Dragan Krapović ipak se nada da nas oni neće sačekati naredne sezone, pa predlaže da početak rješenja moraju biti izmjene zakona vezanih za turizam i ozbiljan rad vlade na tom pitanju.